Puno je onih koji bi voljeli da odu na hađi na umru, ali nemaju za taj put sredstava niti prijevoz. Ali Allah iz svoje obilne milosti ovima propisao mala djela za koju mogu dobiti nagradu hađa i umre. Od tih djela jeste da onaj ko klanja sabah sa džematom, zatim sjedne u džamiji i spominje Allaha dok ne izađe sunce, zatim klanja dva rekata, ima nagradu potpune umre. Ako se očisti kod svoje kuće, zatim ode do mešćidu Kuba, pa u njemu klanja, ima nagradu umre. Umra u Ramazanu, ima nagradu hađa sa Allahovim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. Ako izađe iz kuće čist na obavezni namaz, ima nagradu poput onoga koji je krenuo na hađ. Ako izađe da klanja duha namaz, nema druge namjere, ima nagradu umre. Ko opremi hađiju ili se brine o njegovoj porodici nakon njega, ima istu nagradu kao on, bez da mu se umanji nešto od nagrade. Od dijela koja imaju vrijednost hađa i umre, i za koja skoro pa niko da ih ne može uraditi, jeste tesbih i tahmid i tekbir nakon svakog namaza 33 puta. Prenosi se od Ebu Hurejre radijallahu anhu da su poslaniku sallallahu alaihi wasallam došli siromasi i rekli: bogataši sa puno imetka pokupiše nagradu i dostigoše visoke stepene i trajni užitak. Klanjaju kao što i mi klanjamo, poste kao što i mi postimo i imaju dovoljno imetka da idu na hađ i umru, sa njim idu u džihad i udjeljuju sadaku. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: hoćete li da vam kažem nešto? Ako me poslušate, stići ćete ih, a vas neće stići niko nakon vas i bit ćete najbolji od svojih savremenjaka, osim onih koji isto to urade. Donosite tesbih, tahmid i tekbir nakon svakog namaza 33 puta.